kompanija Ars. Moderno opremljene benzinske pumpe na tranzitu i u špilji sa sadržajima koji će u potpunosti ispuniti sve potrebe vozača putničkih i teretnih vozila. Aktuelno, akumulatori Vesna, Tesla, Topla i Topline. Gume, Sava i Kelly, Permant i Antifriz po akcijskim cijenama, Autokozmetika. Širok izbor ulja i maziva domaćeg brenda, rafinerije ulja Modrića, Shell, Castrol i Elf ulja. Sve vrste motornih goriva, novo Eurodiesel Max Power, poboljšava rad motora, smanjena potrošnja goriva, plin, kućna dostava lož ulja. Osvježenje uz veliki izbor pića i hrane, gotovih jela, pizza i jela sa roštilja potražite u restoranu benzinske pumpe na tranzitu. A na dohvat ruke nalazi se savremena automatska praonica Ars Car Wash. Tehnički pregled vozila, teretni i putnički program. Moderno uređena autobuska stanica, domaće i međunarodne linije za Srbiju, Hrvatsku, Austriju i Sloveniju. U čijem sklopu se nalazi i kafić za ugodan boravak kako u dnevnoj varijanti, tako i u noćnom ambijentu. Kompanija Ars Info, benzinska pumpa Transit 052-428-540, špilja 052-448-155. Tehnički pregled 052-225-212. Biletarnica 052-225-213. Kompanija Ars uvijek misli na vas. Dobroveče, poštovani gledaoci, pratite novosti. Odnosi Republike Srpske i Rusije su prijateljski, puni razumijevanja, izjavio je predsjednik Srpske Milorad Dodik na prijemu koji je organizovala ambasada Ruske federacije povodom Dana Rusije 12. juna. Dodik je naglasio da Srpska i Rusija njeguju iste porodične i tradicionalne vrijednosti, kao i stvaranje jake suverene države i suverenog odlučivanja bez miješanja u unutrašnje stvari. Rusija je za Srpsku važna zato što dosljedno sprovodi Dejtonski mirovni sporazum, ne pravi stvari koje bi ličile na eksperiment. To cijenimo. Srpska cijeni i ulogu Rusije u Savjetu bezbjednosti Ujedinjenih nacija, jer je spremna da čuje i stav Srpske, a ne samo laži koje razni visoki predstavnici pokušavaju da plasiraju, rekao je Dodik. Dodik je poručio da Srpska sarađuje sa Rusijom, ali da nema ništa protiv saradnje i sa ostalim istočnim i zapadnim zemljama. Neutralni smo u sukobu Rusije i Ukrajine. Ne priključujemo se sankcijama Zapada prema Rusiji i želimo da se rat u Ukrajini što prije završi, poručio Dodik. Izuzetno sam ponosan na odlikovanje koje mi je dodijelio predsjednik Rusije Vladimir Putin za veliki doprinos razvoju saradnje Ruske federacije i Bosne i Hercegovine i jačanju partnerstva sa Srpskom. Dodik je poručio da je ponosan i na zahvalnicu koju mu je danas uručio predsjednik Saveza novinara Rusije Vladimir Solovjev za podržavanje međunarodne novinarske saradnje. Ministarstvo financija Republike Srpske platilo je ukupni iznos od 3.041.350 maraka po osnovu dospjelog 12. kupona 5. emisije obveznica za izmirenje obaveza po osnovu ratne, materijalne i nematerijalne štete. Početkom juna plaćen je iznos od 5,8 miliona maraka po osnovu dospjelog 11. kupona 6. emisije obveznica ratne, materijalne i nematerijalne štete, saopšteno iz Ministarstva financija Srpske. Zaključno s ove dvije isplate, Republika Srpska je izmirila ukupno 402,28 miliona maraka ili oko 67% maksimalnog iznosa potraživanja po osnovu materijalne i nematerijalne štete projektovanog zakonom o unutrašnjem dugu Srpske. Organizacija starješina Vojske Republike Srpske, regionalni odbor Prijedor, u petak je u Kozarskoj Dubici održao sastanak na kojem su donesene smjernice, planovi i odluke o zajedničkom djelovanju na nivou Prijedorske regije, te daljem jačanju organizacije starješina Vojske Republike Srpske uz parolu "Čast je služiti otadžbini". Saopšteno je to iz Dubičkog odbora ove organizacije koji je bio domaćin sastanku, u čijem radu su pored Dubičkih prisustvovale i starješine delegati iz Prijedora i Novog Grada.
Dom zdravlja Kozma i Damjan će od sutra na raspolaganju imati savremeni defibrilator Rescue Sam italijanskog proizvođača. Ovu donaciju vrijednu 8.000 maraka obezbijedili su narodni poslanici iz Kozarske Dubice i Narodne partije Srpske Darko Banjac, Bobana Ćibić i Dragan Brdar, koji će ovaj uređaj sutra u 13 časova uručiti Domu zdravlja. Ova sezona za voćare je jedna od najgorih, ako ne i najgora u proteklih 30 godina. Izuzetno teška godina za zaštitu, teška za ući sa mehanizacijom, a na kraju teško i zaštititi voće da ima dobar kvalitet, pa i da ostane na stablu, rekao je Dragoje Adičinović, predsjednik Udruženja voćara Republike Srpske za RTRS. Mi ćemo ove godine izgubiti rod, kvalitet i imat ćemo izuzetno skupu zaštitu, kaže Adičinović. Imamo osjećaj da pojedina sredstva u koja smo najviše vjerovali nisu ni djelovala. Tako ćemo na nekim sortama jabuke imati 50% manji rod nego što je očekivano, istakao je on. Dodao je da je stanje u voćnjacima veoma teško zbog bolesti i štetočina, a ugrožena je proizvodnja za narednu godinu. Više desetina humanih ljudi iz Republike Srpske i porodica podržalo je humanitarnu akciju Svaki Srbin 1 evro mjesečno, koju je Banjalučki odbor za pomoć Srbima sa Kosova i Metohije pokrenuo zajedno sa predstavništvom Srpske u Austriji, rekao je predsjednik odbora Milorad Arlov. On je dodao da humani ljudi uplaćuju po 25 ili 50 maraka u humanitarne svrhe za Kosovo i Metohiju, srpsku djecu, višečlane porodice, opremanje dnevnog centra pod režimom 9. januar u Kosovskoj Mitrovici, koji je namijenjen za djecu i mlade sa poteškoćima u razvoju. Arlov je apelovao na sve humane ljude u Republici Srpskoj da podrže ovu akciju koju je odbor pokrenuo na duži period u dijaspori i Republici Srpskoj i svoje donacije uplate na žiro račun odbora. On je podsjetio da krajem juna u organizaciji odbora u 19 lokalnih zajednica Srpske dolazi veliki broj školske djece sa Kosova i Metohije, srpske djece iz Zapadne Slavonije i djeca i mladi sa poteškoćama u razvoju iz udruženja roditelja Podrži me iz Kosovske Mitrovice. Pravoslavni vjernici danas počinju Petrovdanski post, koji se još naziva i apostolskim, jer je duhovna priprema za praznik svetih apostola Petra i Pavla, kojim se završava višednevni post. Ustanovljen je u slavu i čast apostola, koji su poslije silaska Svetog Duha, a prije odlaska na propovjed Svetog Evanđelja, postili. S obzirom da početak ovog posta zavisi od datuma praznovanja Vaskrsa, Petrovdanski ili apostolski post najkraće može trajati jednu sedmicu i jedan dan, a najduže 6 sedmica. O visokom uvažavanju koje Petrovski post imao među hrišćanima govori niz svetootačkih spisa, među kojima i Ambrosije Milanski i Teodor Kirijski. Lav Veliki kaže da je Petrovski post posebno važan da bi kroz podvig očistili svoje misli i načinili se dostojnima darova Svetog Duha. Slijede dvije servisne informacije. Tokom jučerašnjeg dana i prošle noći u hitnoj službi Doma zdravlja pomoću kara zatražilo su 24 lica. Danas je u našem gradu temperatura vazduha iznosila 25 stepeni Celzijusa, a relativna vlažnost vazduha 53%. U finalnoj utakmici završnice državnog takmičenja u rukometu za djevojčice uzrasta 2006. godište i mlađe, odigrane juče u Kozarskoj Dubici, rukometašice Knežapoljke su pobjedile Krivaju i Zavidovića rezultatom 38:28 i tako postale kadetske šampionke Bosne i Hercegovine. Protokol vikenda na završnom turniru u Kozarskoj Dubici za šampiona Bosne i Hercegovine takmičilo se 6 ekipa. Pored Knežapoljke i Krivaje takmičili su se rukometni klub Borac iz Banja Luke, rukometna akademija Vitez, rukometni klub Derventa i rukometni klub Sloga Gornji Vakuf Uskoplje. S obzirom na to da su rukometašice Knežapoljke u svim omladinskim kategorijama prvaci Republike Srpske, sigurno je da će biti još šampionskih titula na državnom nivou. Do sada su odigrale i završnicu državnog prvenstva za djevojčice uzrasta 2008. godište u Zavidovićima i osvojile drugo mjesto. Državnu šampionsku titulu za takmičarsku sezonu 2022-2023. juče su ponijeli i rukometaši Kozare, koji su završnici šampionata Bosne i Hercegovine za dječake 2008. godište i mlađi, u finalnoj utakmici pobijedili omladinski rukometni klub Banja Luka rezultatom 19:16.
Završni turnir je proteklog vikenda odigran u Ljubuškom, a domaćin je bio rukometni klub iz Viđača. Na turniru učestvovalo 9 ekipa, pored Kozare i Banja Luke, za šampionsku titulu Bosne i Hercegovine. Takmičili su se rukometni klubovi Izviđač 1, Izviđač 2, Zrinski iz Mostara, Sloga Gornji Vakuf Uskoplje, Borac Emtel iz Banja Luke, Bosna iz Visokog i Krivaja iz Zavidovića. Na državnom prvenstvu u biciklizmu održanom 3. i 4. juna u Mostaru, Dubičanin Marko Kondić je prvog dana takmičenja osvojio drugo mjesto u svojoj kategoriji u 23 disciplini individualni hronometar. Drugog dana vozila se trka u grudama i Kondić je ukupno zauzeo 5. mjesto. Uvijek može bolje, ali sve u svemu zadovoljna sam ostvarenim rezultatom, s tim da mnogo radim i treniram, kaže Kondić. Zahvaljujući se svima koji su za njega i uz ovaj sport, on je istakao da mu svaka podrška mnogo znači. Zahvaljujući rezultatima postignutim tokom takmičarske sezone, dubički strijelci su juče u Tesliću učestvovali na završnici Lige pionira Republike Srpske u gađanju vazdušnom puškom i plasirali se na 4. mjesto sa osvojenih 1874 kruga. Takmičenje je startovalo sa 17 ekipa, a na kraju učestvovalo 12 koje su ostvarile normu. Među njima su bili i pioniri streljačkog kluba Milan Pilipović, Miloš Jajčanin, Stefan Pavić, Milan Kajtuz i Sergej Vlajnić. Iz uprave kluba su saopštili da su zadovoljni rezultatom koji su postigli, uprkos teškoćama koje su ih pratile tokom takmičarske sezone. I bile su to novosti, poštovani gledalci, hvala vam za pažnju i ostanite uz naš program. Kompanija Ars. Moderno opremljene benzinske pumpe na tranzitu i u špilji sa sadržajima koji će u potpunosti ispuniti sve potrebe vozača putničkih i teretnih vozila. Aktuelno, akumulatori Vesna, Tesla, Topla i Topline. Gume Sava i Kelly, Permant i Antifriz po akcijskim cijenama, autokozmetika. Širok izbor ulja i maziva domaćeg brenda, rafinerije ulja Modrića, Shell, Castrol i Elf ulja. Sve vrste motornih goriva, novo Eurodiesel Max Power, poboljšava rad motora, smanjena potrošnja goriva, plin, kućna dostava lož ulja. Osvježenje uz veliki izbor pića i hrane, gotovih jela, pizza i jela sa roštilja potražite u restoranu benzinske pumpe na tranzitu. A na dohvat ruke nalazi se savremena automatska praonica Ars Car Wash. Tehnički pregled vozila, teretni i putnički program. Moderno uređena autobuska stanica, domaće i međunarodne linije za Srbiju, Hrvatsku, Austriju i Sloveniju. U čijem sklopu se nalazi i kafić za ugodan boravak kako u dnevnoj varijanti, tako i u noćnom ambijentu. Kompanija Ars Info, benzinska pumpa Transit 052-428-540, špilja 052-448-155. Tehnički pregled 052-225-212. Biletarnica 052-225-213. Kompanija Ars uvijek misli na vas.